Sad ja kažem sa političkog gledišta, mi ako nešto prihvaćamo ili odbijamo, mi moramo računati na ljude i povereni koji su nas iskazali. I došla je ova prilika, pa stvorili smo neke kontakte. Mi ćemo o vašem predlogu, vašim propozicijama još jednom analizirati kako će to ispasti. Jer ja ponovo kažem, možemo reći narod, evo mi idemo kao političke partije, ali ljudi jasno. Treba i nas. Znate i vi vaše 10 stanja članova naših programaka će pozašto. Ništa više. Koliko? 10 i nešto što. Idu svakog dana, iz ogranaka, pod ogranaka. Jedan ovako običan skup ne može u sebe održati. Upade policija, pa redu i neka Terezova zatvara i redova i u odnosu na vaše argumente o popisu možda izgleda da je to sve i ne tako važno i možda periferno, ali kako se kod nas sve ovo doživa. Pre nego što sam ovdje došao, javili su mi iz Makedonije da su prestali pomagati 2000 porodice. Onom principu porodica pomaže porodici. Izoljava se. Jeste, zaključno sa ovim mjesecom. Pošto smo uključeni u tu pomoć socijalnu, mi ćemo imati sad više 2000 porodice u u tom sklopu nekoliko desetina porodica koje mi držimo u klenu. Desetina hiljada. Vidite, te su desetine hiljade glavne koje obezbeđuju ponekad klep samo za danas. I sad vi dolazite s time, insistirate da ubedite taj narod da je ovo što vi tražite važnije od onoga što, od onoga što oni doživljavaju. Kažemo da moramo gledati budućnost, jer ja razumijem. Budućnost tam nema za sutra hleb. Evo zašto je apsurdna situacija. Vi stalno insistirate tokom čitavog razgovora da se realno sagledaju stvari, da se ono što je realno, da se postigne, da se uči i tako dalje. Ali jedno vrlo ovako prosto pitanje postavlja. Da li je realno tražiti popis stanovništva koje je nešto civilizatorsko, ne? Tu se sad svi slažemo, u jednoj situaciji, u jednoj apsurdnoj, sa odgovornošću kažem, u jednoj barbarskoj situaciji gdje se praktično, gdje se vrši genocid nad Albancima ovdje. Ovo objašnjenje, znači li to, ako preuzmem Savezni zavod, ovaj popis, da se tu isključuje ovaj sadašnji pokrajinski zavod i sve? Uloga onog bivšeg pokrajinskog zavoda za statistiku može biti u tome da, recimo, svi ljudi koji budu, da kažemo, predloženi iz redova, da će biti iz zavoda u koordinacionom odboru. Da li vi imate ovlašćenje Skupštine Srbije, jer Skupština Srbije, mi znamo njegovu moć, vlade Srbije, a pogotovo kad je u pitanju interes Kosova i Albanci. Oni mogu sve da rade, nažalost. Jer Skupština Srbije, mi smo, znamo to, da odredila u zadnjoj svojoj skupštini i popisivaciji i popisne komisije. To znači, kada oni svaki dan kažu da država Srbije ima puni legitimitet, da li znači da ovo što vi kažete sad u poređenju sa Skupštinom Srbije ima legitimitet? Skupština Srbije sa popisom nema nikakve veze, jer je Skupština Jugoslavije donijela zakon o popisu. Ona nas može fizički odavde ukloniti, milicijom, policijom. Dozvolite, to što se tiče popisa, niko ne može da uradi bez javnog skandala i svjetskog. Prema tome, popis se vrši na bazi saveznog zakona. I ovdje nema ni Skupština Srbije, ni u stvari, savezni zakon je, savezna skupština je donijela zakon o popisu. Shikues të nderuar, në përmbyllje të këtij takimi, profesori Ivzia Islami, duke qenë edhe si ekspert nga lëmi i demografisë në mënyrë të argumentueshme, shprehet për pamundësinë e realizimit të një regjistrimi pa plotësime në kushteve elementare, siç është kthimi i punëtorëve shqiptar të larguar dhunshëm nga enti statistikor i Kosovës. Në fund, rrugova lën të hapur këtë temë duke ju thënë delegacionit nga Beogradi se do të njoftohen pas konsultimeve
në mes veti. Le ta ndjekim materialin e fundit. Mi smo prihvatili razgovor s obzirom na značaj ove akcije. Tako da oko značaja akcije ne bi trebalo gubiti vreme. Mi smo veoma svesni i mi smo najzainteresovani i kao političke partije i ceo albanski narod u Bosni. Da zainteresovanje više nego i kod drugi za popis stanovništva. Samo mi želimo da se albansko pučanstvo samo popisuje. Naravno u okviru zakona, naučno zasnovane metodologije popisa i međunarodni torni, ništa više. Albanci su u tome i na Kosovu, u čitavi Jugoslaviji, gospodo i drugo isprečeni. Mi smo 10 godina pisali i saveznoj vladi, i predsjedništvu, i svima, počeo od pogibije ljudi, od strane i policije, i jugoslovenske armije, i tako dalje, niko nije o tome vodio račun. Tek sad kad je došao zadnji trenutak, tek savezna vlada sada se oglašava povodom popisa stanovništva. I mi to neodazivanje, nereagovanje savezne vlade ocjenjujemo kao nespremnost i nesposobnost te vlade da se uhvati u koštac sa problemima koje je i sama, bilo posredno, bilo neposredno, stvorila. Prihvatanjem svih represivnih mjera i vanustavnih ustavnih odluka srpskih vlasti. O tome niko nije do sada reagovao. Strukture vlasti su ovdje nasilno ukinute, vi svi to znate. I po zakonu, eto član 12, imate ovdje i 13 koji popis organizuju i sprovode. Savezna organizacija i tako dalje i nadležni organi u autonomnim pokrajinama. Tih organa nema. 127 radnika Albanaca više ne rade. Kako sada u ovakvim okolnostima izvoditi popis? Šta je sad u stanju savezna vlada da učini? Da li je ona u stanju da ukida vanredno stanje? I da povrati ustavno stanje. Ovdje ovaj narod se bori za pravo na život, za golu egzistenciju, za školu, za zdravstvenu zaštitu ljudi, za informacije. Polazna osnova za početak popisa je vraćanje 128 radnika Albanaca u statistici, koji će da preuzmu operativu i da oni sutra daju ocenu može li popis da se izvodi pod drugim okolnostima koji vladaju,